Započni. Završi. Pobjeđuj. Gubi. Pričekaj. Nastavi. Razmišljaj globalno. Razmišljaj lokalno. Sanjaj. Probudi se. Slaži se. Ne slaži se. Imaj viziju. Pazi na detalje. Mijenjaj. Nikad ne mijenjaj. Voli. Mrzi. Opraštaj. Nikad ne zaboravi. Osvrći se. Ne osvrći se. Svi mi suočeni smo s mnogo izbora i pitanja. Svi mi imamo vlastite stavove. No u Europi svako mišljenje dobiva istu priliku. Sve ono što je vama bitno pokreće odluke Europskog parlamenta. Vi imate moć odlučivanja. Europski parlament. Djeluj. Biraj. Utječi.